Poštovani gledalci, dobroveče iz studija televizije Budva. Pratite dnevno informativnu emisiju Polis. Ja sam Tanja Čučuk. Dobroveče, moje ime je Darko Praščević. Preduzeće Montera iz Budve samo za našu televiziju najavljuje otvaranje novog savremenog dječjeg igrališta u naselju Dubovica za sljedeću sedmicu. Kako smo i najavili u našem posljednjem razgovoru, Dubovica dobija novo ekskluzivno igralište početkom decembra. Upravo tako. Sve ono o čemu smo pričali sa televizijom Budva već mjesecima unazad, sad je u finalnoj fazi. Dakle, radnici su trenutno tamo, odnosno mobilijar je već montiran. Trenutno radimo na montaži specijalne antistres podloge, onako koja nam je veoma bitna i roditeljima, nadam se, zato što sprečava bilo kakve povrede kod djece koja se igraju. I početkom sljedeće nedelje pozvaćemo vas sve na svečano otvaranje i napokon pokloniti djeci Budve ono što im je, nadam se, falilo. Za roditelje je namijenjen poseban kutak, bit će montiran veliki broj udobnih klupa na kojima će oni moći da odmaraju dok se njihova djeca igraju na novom igralištu. Da podsjetimo naše gledalce, igralište je namijenjeno za djecu kog uzrasta? Dakle, naša donacija i samo igralište podijeljeno je na dva dijela. Prvi dio se odnosi na djecu od 2 do 12 godina i ono je opremljeno najsavremenijim mobilijarom. Mislim da je u pitanju nekih 7 ili 8 različitih sprava za igru. I ono što je posebno interesantno je da je većina tih sprava inkluzivnog karaktera, odnosno da ih mogu koristiti i djeca sa posebnim potrebama. Drugi dio igrališta odnosi se na rekonstruisani sportski teren za timske sportove koji mogu koristiti od djeca od 12 pa i da kažemo i oni koji nisu djeca ili su djeca u duši svakako. Igralište će, po riječima Spahićke, biti pod stalnim nadzorom kako ne bi došlo do vandalizma ili zloupotrebe mobilijara. Ja moram da se pohvalim da sve što radimo na igralištu je rezultat jedne divne i velike saradnje sa nevladinom organizacijom Roditelji i sa opštinom Budva, menadžerkom opštine Budva, bit ću slobodna da je pomenem, gospođom Milenom Marović, koja nam je za sve moguće izašla ovako u susret i sa opštinom smo organizovali nadzor igrališta u 2 smjene. Tako da će igralište biti pod konstantnim nadzorom koji će omogućiti i da se spriječi mogući vandalizam. Dakle, postojaće dnevna smjena i noćna smjena i nadamo se da neće dolaziti ni do kakvih nemilih scena, a i nadamo se da će do toga biti stalo i samim korisnicima, djeci i roditeljima, da će i oni biti ti koji će štititi to igralište od oštećenja. Nakon ovog, poručuju iz Montere, u narednom periodu biće još sličnih projekata.